Američka federalna vlada zatvorena je već 33. dan, a kompromisa još nema. Nije poznato ni da li će ga biti nakon što Senat sutra bude glasao o odvojenim republikanskim i demokratskim prijedlozima o otvaranju vlade. Plan republikanske stranke, odnosno predsjednika Donalda Trumpa, obuhvata određenu zaštitu za neke imigrante u zamjenu za puno finansiranje izgradnje zida na američko-meksičkoj granici. Predsjedavajuća predstavničkog doma Nancy Pelosi, koja juče obišla neke zaposlene koji su pogođeni aktualnom situacijom, poručila je da demokrate neće glasati o Trumpovom planu dok se vlada ne otvori. Ne možemo da imamo predsjednika koji će svaki put kada ima neku primjedbu reći da će zatvoriti vladu dok se ne podrži njegov stav. To je suština. Ako zaposlene budemo održali kao taoce sada, bit će taoci uvek. Demokrate u Kongresu odbacile su i Trumpovu ponudu da zaštiti imigrante koji su nelegalno dovedeni u Sjedinjene Države kao djeca i podsjetile da je upravo predsjednik bio taj koji je odlučio da ih više ne štiti od eventualne deportacije. To je kao da se cenkate za ukradenu robu. Republikanski lider Mitch McConnell pozvao je senatore da podrže prijedlog Bijele kuće i optužio demokrate da im je politika važnija od svega. Odbacivanjem ovog predloga demokrate bi pokazale da im je politički obračun sa predsjednikom važniji od federalnih radnika, imigranata zaštićenih od deportacije, pogranične bezbednosti i stabilnog i predvidljivog finansiranja vlade. Male su šanse i da bude usvojen demokratski prijedlog koji je već dobio podršku u predstavničkom domu, a koji predviđa privremeno finansiranje zatvorenih agencija dok dvije strane raspravljaju o bezbjednosti na granici, ali ne obuhvata novac za izgradnju zida. Za usvajanje bilo kog prijedloga o budžetu potrebno je 60 od 100 glasova u Senatu da bi se prebrodila proceduralna barijera. I dok traje političko prepucavanje u Vašingtonu, najveće posljedice trpe stotine hiljada radnika koje su gotovo mjesec bez plate, kao i oni koji zavise od federalne pomoći, poput Cordelije Prater. Strahujem da se stvari neće brzo promijeniti i da ću možda ponovo da budem beskućnik. Kontrolor leta, John Manley, koji ima 7 djece, prinuđen je da slobodnim danima vozi taksi. Ništa nam ne može nadoknaditi platu koju ne dobijem. Druge poslove primorani su da traže čak i agenti FBI-a. FBI agenti ne bi trebalo da moraju da rade u prodavnicama, zato što ne mogu da prehrane porodice od rada u vladi. Oni i dalje rade 50 i više sati nedeljno i teško je naći vreme za drugi posao. To je smešno. Ako se FBI ne finansira, to podriva njegove ključne operacije, kao što je sprečavanje zločina protiv dece, trgovine drogom, terorizma. Za federalne radnike u Vašingtonu su otvorene i narodne kuhinje. Verujemo da je ovo prava humanitarna kriza. Razgovarate sa samohranom majkom koja vam kroz plač govori kako je teško i koliko je zahvalna što barem može da nahrani decu. To su stvarne posljedice. Vlada bi trebalo da služi ljudima, a ne da bude talac izostanka liderstva. Zbog finansijskih teškoća, stotine radnika obezbjeđenja na aerodromima i u poreskoj službi ne dolazi na posao, iako su obavezni da rade i bez plate.